Brisel vidi Srbiju tačno do integrisano upravljanih prelaza. Ni pedalj preko. To je jednostavno za Evropsku uniju granica Srbije. I sad postavlja se pitanje koliko će još dugo Srbija moći da izdrži ovo ekonomsko, političko i moralno mrcvarenje i natezanje sa Evropskom unijom. Mi upozoravamo da se ekonomska i socijalna situacija u zemlji ubrzano pogoršava i da je ozbiljno ugrožen elementarni standard većine naroda. Isto kao što se ubrzavaju ucene oko Kosova.